Poštovana braćo Islamu, Allah je stvorio svoja stvorenja da mu robuju, dao im stanište na zemlji i dao im život do roka određenog. Kaže Allah: وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونِ. Ja sam i džine i ljude stvorio samo da mi robuju. I to je cilj radi kojeg nas je Allah stvorio. Dao nam je prostor i vrijeme određeno da ispunimo emanet radi kojeg smo stvorili. Allah kaže: وَالَّذِي جَعْلَ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ خِلْفَةً لِمَنْ أَرَادَ أَنْ يَذَّكَّرَ أَوْ أَرَادَ شُكُورًا. I Allah je dao da se dan i noć smjenjuju onome koji hoće da uzme pouku i da bude zahvalan svom gospodaru. Allah nas ne tjera da njemu robujemo, ali nas obavještava da nas je radi toga stvorio i da nagrada kojom on nagrađuje za robovanje jeste džennet. Zato kaže: limen ša'a, onome koji hoće da uzme pouku i da bude zahvalan svom gospodaru. I Allah se zaklinje vremenom, zaklinje se i danom i noći i jutro. وَالشَّمْسِ وَضُحَاهَا وَالْقَمَرِ إِذَا تَلَاهَا وَالنَّهَارِ إِذَا جَلَّاهَا وَالضُّحَى وَالْعَصْرِ. Vidimo u mnogim ajetima da se Allah dželešanu zaklinje vremenom, i jutrom, i večeri, i danom. Ono čime se Allah zaklinje, to ima poseban značaj i vrijednost. I to vrijeme ima kod Allah dželešanu posebnu nagradu ako se koristi u ibadetu i robovanju njemu. Mi se nalazimo danas, jer pred nama je raspust, pred nama su godišnji odmori i vidimo da većina ljudi već unaprijed planira kako će potračiti vrijeme, kako će potrošiti novac na igru i zabavu, na beskorisne stvari, kako će već unaprijed činiti određene grijehe s kojima Allah dželešanu nije zadovoljan. Naime, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas obavještava da je samo malo onih ljudi koji su svjesni vrijednosti vremena i da je samo malo od Allahovih robova oni koji su svjesni vrijednosti zdravlja. Zato kaže: ni'matani maghbunun fihima kathiru minan nas. Dvije Allahove blagodati većina ljudi ih ne zna cijeniti. Ili većina ljudi izgube te dvije blagodati. Ili tek znaju njihovu vrijednost kada ih izgube. As-sihhatu wal faragh, to je zdravlje i slobodno vrijeme. Naime, ako pogledamo suru Taghabun, Allah kaže: jevme jeđma'ukum li jevmi džama'. To je dan u kojem će Allah skupiti ljude. Zalike jevmu Taghabun. To je dan Taghabun. Ova riječ Taghabun u arapskom se koristi za trgovce ili u trgovini. Kada čovjek izgubi trgovinu, kada izgubi profit. Cilj trgovine jeste da robu koju je kupio na njoj zaradi. Međutim, desi se da čovjek ima robu i da je kupio po određenoj cijeni, međutim prodaje po cijeni ispod cijene je prodan. Taj čovjek je gubitnik, izgubio je vrijednost te robe. I upravo taj izraz Allahov poslanik ovdje koristi, da većina ljudi izgube ili prevare se kada je u pitanju slobodno vrijeme i kada je u pitanju zdravlje. Zato će na sudnjem danu, kojeg Allah naziva jevmu Taghabun, dan u kojem će ljude vidjeti propast. Nevjernici će vidjeti propast zato što nisu robovali Allahu, a vjernici toga dana će vidjeti koliko su propastili slobodnog vremena kojeg nisu iskoristili robujući Allahu dželešanu, nisu iskoristili u pokornosti Allahu i njegovom poslaniku
sallallahu alaihi wa sallam. Kaže Allahu poslanik: La tezulu qadama abdin hatta yus'al. Neće na sudnjem danu se pomaknuti sa svog mjesta sve dok ne bude pitan an umrihi fima afnah, o svom životu, u što ga je proveo. O an šebabihi fima ablah, o mladosti, u čemu je protračio. O an malihi, bit će pitano imetku min ejna ktesebahu o fima anfaqah, odakle ga je stekao i gdje ga je udjelio. I bit će pitan an amalin fima alim, i da li je radio po onome što je znao. Kaže Al-Hasan al-Basri: doživio sam vrijeme ljudi koji su više koristili ili više bili brižni prema korištenju slobodnog vremena nego što ste vi brižni prema skupljanju para. Zamislite te ljude o kojima govori Al-Hasan al-Basri, ljudi koji su tako brižni da iskoriste svaki moment svog slobodnog vremena, bilo za učenje Korana, sticanje znanja, bilo za privređivanje dunjalučkih vrijednosti od kojih će imati koristi. Više nego što ste vi posvećeni skupljanju dinara i dirhema. To je bila njihova brižnost prema vremenu, jer su znali cijeniti vrijednost vremena. Naš život je satkan od dana. Svaka od nas ima 3 dana. Ono što je bilo juče nosi ono što smo uradili. Sutra ne znamo da li ćemo dočekati. To je 3. dan, ne znamo da li ćemo ga dočekati. I danas imamo priliku. Danas imamo priliku da uradimo ono što uradimo dobrih djela. Kada prođe jedan dan našeg života, prošao je dio nas, sve dok nam ne dođe kraj. Čitav život je satkan od dana. I dani će svjedočiti na sudnjem danu protiv nas. U njima mi iskupljamo naša dobra i loša djela. Zato ne budimo od one većine koja slijepo slijedi okolinu koja je od njih. Mnogi od nas, mnogi od naših Bošnjaka se zadužuju, mnogi podižu kredite kako bi otišli na more, jer jako biva sramota da se ne ide svake godine na more. Pa će taj kredit tokom čitave godine vraćati, samo da komšiluk zavidi ili samo da ne bi rekli kako oni ove godine nisu bili na moru. Kako nisu bili u zemljama koje ih ne vole, to jeste čiji stanovnici ne vole ni njihovu vjeru, osim njihovi eura i dolara. Ne treba iskvariti ljudima, ne treba iskvariti ni ženi ni djeci. Sve to treba fino podmiriti, pa makar bilo na štetu Islama i Allahovih zabrana. Pa makar se i uzeo kredit na kamatu. Koliko su ljudi posvećeni da gube i trače vrijeme, a nisu svjesni da su svakim danom i svakim korakom bliži kaboru i danu kojem će polagati račun pred uzvišenim Allahom Đelešanom za sve ono što su uradili na dunjaluku. Pazite primjer jednog velikog učenjaka, El-Birunija, da mu se Allah smiluje. Imao je 78 godina i kaže Ali ibn Isa, došao sam u posjetu, a on je bio u trenucima smrti, umire čovjek. I kaže, on mene u tim teškim trenucima, agonijama smrti, pita je za jedno fisko pitanje, bez evo. Kažem ja njemu, pa zar i ovim momentima tvojeg rastanka od dunjaluka ti me pitaš pitanje u vjeri? Kaže, ne bi volio da odim sa ovog dunjaluka, a da ne znam i to pitanje. Kaže, ovaj učenjak Alija ibn Isa, kaže, izašao sam nakon što sam objasnio, izašao sam iz njegove kuće i čuo sam za sobom kako plaču za njim. Predstavio na ahiret. I u tim momentima teškim
Znači, brine se da stekne znanje, da nauči nešto, da iskoristi posljednje momente svog života u sticanju znanja. I pored toga što je bio veliki učenjak. Zato Allah dželešanu u mnogim ajetima nas podsjeća i govori i naređuje i kaže وَأَنْفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ مِنْ قَبْلِ أَنْ يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ. I vi udjeljujte od svojih imetaka prije nego li nekome od vas dođe smrt, فَيَقُولَ رَبِّ لَوْلَا أَخَرْتَنِي إِلَىٰ أَجَلٍ قَرِيبٍ. Pa da kaže gospodaru što mi nisi još dao vremena. فَأَصَدَّقَ وَأَكُنْ مِنَ الصَّالِحِينَ. Pa da dajem sadaku i da budem dobar. Da ne bi bili kojim slučajem od onih koji će reći gospodaru vrati nas. Vrati nas na dunjaluk da radimo dobra djela. Pa će im biti rečeno أَوَلَمْ نُعَمِّرْكُمْ مَا يَتَذَكَّرُ فِيهِ مَنْ تَذَكَّرُ. Zar vam nismo dali život? Zar vam Allah nije dao život? مَا يَتَذَكَّرُ فِيهِ مَنْ تَذَكَّرُ. Uzeo je pouku onaj koji je uzeo وَجَاءَكُمُ النَّذِيرُ. I došao vam je opominjač. Niko od nas neće imati opravdanje da nije imao opominjača i da mu nije došla pouka. Stoga vidimo ljude kako bježe pod raznim izgovorima od toplote i vrućine u vrućinu grijeha, u vrućinu onoga što je Allah dželešanu zabranio. Mnogi od njih nemaju cilj u svom životu, mnogi od njih slijepo slijede okolinu. Zato, braćo, znajmo da ćemo biti pitani za vrijeme, za naš život. Budimo od onih koji će iskoristiti svaki svoj moment života, da budu pokorni Allahu dželešanuhu, da spominju Allaha dželešanuhu i da iskoriste svaki djelić svog života u pokornosti Allahu dželešanuhu. Nemojmo razmišljati o tome kako ćemo negdje griješiti Allahu dželešanuhu. Naša sreća i naše zadovoljstvo jeste u pokornosti Allahu dželešanuhu, nikako drugačije. Stoga, braćo, ovim danima odmora organizujemo naše dane. Okupimo djecu oko nas. Iskoristimo vrijeme da ih podučimo Allahovoj knjizi, da učimo s njima Allahovu knjigu. Iskoristimo vrijeme da ih naučimo nekim vještinama od kojih će imati koristi u svom životu. Možemo otići sa njima negdje u prirodu, negdje na neko mjesto u kojima ćemo biti zajedno sa njima, kako bi osjetili taj kućnu toplotu i kućnu ljubav između članova porodice. Čuvajmo našu djecu, razgovarajmo s njima. Jer ako ne budemo s njima razgovarali, ako se ne budemo brinuli o njihovom odgoju, njihovom obrazovanju, brinut će se drugi koji ne znaju ni odgajati ni obrazovati. Spasimo našu djecu, braćo, prije nego bude li kasno. Raspust može biti opasan za njih. Raspust i slobodno vrijeme, prekomjerno korištenje igrica i interneta može biti opasno za njih. Može biti opasno za nas. Stoga kontrolišimo s kime se naša djeca igraju, s kime se druže. Jer prema statistikama koje su provedene, svo obrazovanje koje vode profesori, nastavnici, učitelji, imami, muallimi, obrazovni sistem, samo 40% ima utjecaja na našu djecu. 60% utiču na njih negativni prijatelji, negativno društvo, internet, Facebook i ostalo. Zato u toj navali, u tom valu strasti, iskušenja u kojima se nalazimo mi, u kojima se nalaze naša djeca, pokušajmo da budemo što više uz njih, da ih usmjeravamo i da ih podučimo Allahove vjeri, podučimo znanju od kojih će imati koristi i na dunjaluku i na ahiretu. Naime, sijaha ili turizam u islamu podrazumijeva da čovjek ostavi ono što mu je Allah dželešanuhu zabranio. To znači turizam u islamu. Da napusti ono što mu je Allah dželešanuhu zabranio
Pa kada je Ebu Bekr radijallahu anhu krenuo iz Mekke, njegov komšija Ibn Dugne ga pita: Ejne turidu ja Aba Bekr? Gdje si ti krenuo, Ebu Bekr? Kaže: Esihu fil ardi a'bud Allah. Esihu. Krenuo sam po zemlji, idem kako bi robovao svom gospodaru. Kaže Ibn Dugne: ljudi poput tebe ne napuštaju, niti se ostavljaju da idu. I nije mu Ibn Dugne dopustio da napusti Mekku radi njegovog poštenja, radi njegovih dobrih dijela od kojih su imali svi koristi. Stoga, braćo, budimo poput Ebu Bekra, poput onih koji će ostaviti grijehe radi Allaha dželešanohu, radi dženneta kojeg Allah dželešanohu obećaje: Inna Allaha la yuhliful mi'ad. I znajte da Allah nikada neće iznevjeriti svoje obećanje, niti će izostaviti nagradu za dobra djela. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah.